Predstava Nije čovjek ko ne umre po tekstu Velimira Stojanovića i u režiji Marka Misirače nagrađena je na pozorišnim igrama Bosne i Hercegovine u Jajcu. Dejan Batoz i Aleksandar Stojković Piksi u Prijedor su se vratili sa nagradama za glumačko-partnersku igru. Ista predstava odnijela je pobjedu na Međunarodnom festivalu glumca Zaplet 12 u Banjoj Luci. Piksi i ja smo dobili te nagrade, to su, pišu naše imena na ovoj povelji, ali ja smatram tu nagradu nagradom svih nas. Igrati s Aleksandrom Stojkovićem u bilo kojoj predstavi ili bilo snimati, bilo igrati u pozorištu je stvarno veliko zadovoljstvo. On je majstor svog zanata. Od njega možete mnogo da naučite i taj čovjek vas jednostavno vas tjera, vuče vas da budete stalno bolji i bolji. Na Međunarodnom festivalu malih scena i monodrame koji je ovog mjeseca održan u istočnom Novom Sarajevu, prvo nagrađena je predstava Sve o ženama, po tekstu Mire Gavrana i u režiji Darka Cvjetića. Ako se sjećate, prije nekoliko godina Miro Gavran je bio u Prijedoru na premijeri i ostao oduševljen predstavom, što je zapravo jedna velika nagrada da vam autor predstave kaže da ste napravili dobar projekat. Na drugoj strani, to bi apsolutno bilo nemoguće bez tri briljantne glumice kakve su koleginice Mirela Predojević, Sabina Halilović i Jelena Seksen, koje su doista napravile jedan briljantan posao, pogotovo kada se uzme težina glumačkog zadatka koji je bio pred njima, a to je igranje po gotovo, ne znam, 9 likova svaka, tako da je to preplitanje i traži jednu strahovitu glumačku koncentraciju da bi predstava mogla da bude u dovoljno dobrom ritmu. Prvo što želim reći to je da sam jako srećna i ponosna. Ponosna sam na svoje kolege i kolegice i na moj teatar u kojim već radim evo 15 godina. I to je onako lijep broj, fino se zaokružuje. Naš rad pozorišta Prijedor rad se sve više vidi, sve veći broj gledalaca ima priliku da ga vidi i naravno da da sud o našem radu. Nesumnjivo je da smo mi pokazali do sada u toku svog rada veliku posvećenost i veliki kvalitet. Na izuzetan uspjeh glumačkog ansambla ponosan je Zoran Baroš, direktor pozorišta. Rijetka je stvar da neki teatar pobjedi na dva festivala sa svojim predstavama i to sa dvije različite predstave. Nama se to drugi put dešava u posljednjih 10 godina i to je, čini mi se, potvrda da je svaka od predstava pozorišta Prijedor ili bar većina njih izuzetno dobro urađena i da su dobre predstave. U Kamernom teatru u Sarajevu 11. januara počinje rad na predstavi Schindlerov lift po romanu Darka Cvjetića. Nakon premijere u ovom gradu, koja je planirana za 20. februar, ova predstava bit će odigrana i u našem gradu.